Andrej Krčmar, učenik je drugog razreda gimnazije u Banja Luci. Kaže, ima mnogo interesovanja, ali matematika je ipak u prvom planu. Dokazuju to i brojna dosadašnja takmičenja i priznanja. Posljednje, svakako i najvrednije do sada, srebrna medalja osvojena na Međunarodnoj matematičkoj olimpijadi održanoj nedavno u Tokiju. Matematika je Andreju veoma važna, uz nju vezuje svoje životne planove, pa pustit ćemo ga da nam sam sve pojasni. U jednoj izuzetno jakoj konkurenciji gdje sam se takmičio protiv učenika koji su uglavnom i stariji od mene, uspio sam da ostvarim jedan jako dobar uspjeh, to je srebrna medalja i to je dakle najbolji uspjeh jednog učenika Bosne i Hercegovine na Međunarodnoj matematičkoj olimpijadi od 2014. godine i dakle veoma sam ponosan na to. Bilo je zanimljivo nekako vidjeti, eto, neko je prije mene uspio tako nešto da uradi, pa nekako tada je i lakše napraviti neki takav uspjeh, a sada jeli ostaje da se te neke granice i dodatno šire i da se ruše i neki rekordi. Ja sam u osnovnoj školi već počeo da se takmičim na jednom ozbiljnom nivou, to su bila međunarodna takmičenja, dakle juniorska balkanska matematička olimpijada, već sam u osmom razredu prvi put učestvovao na tom takmičenju i tu osvojio bronzanu medalju. A onda u devetom razredu na istom takmičenju i srebrnu medalju, pri čemu sam u devetom razredu bio i prvak Bosne i Hercegovine među učenicima osnovnih škola iz matematike. Ti i tvoj kolega iz tima Vuk Janković iz Trebinja postavili ste zaista veoma vrijedan rekord, jer ste faktički kao učenici nižih razreda, kao maturant osnovne škole, takmičili se ravnopravno sa svim srednjoškolcima iz svijeta. Pa jeste, to je dakle jedna jako rijetka pojava da se učenik osnovne škole, pa čak i učenik prvog razreda srednje škole plasira na ovo takmičenje. Tu bih recimo pomenuo i našeg kolegu iz ekipe Benjamina Mujkića, koji je bio dakle prvi učenik iz Bosne i Hercegovine ikad koji se iz osnovne škole plasirao na ovo takmičenje. Eto, Vuk je nekako ponovio taj uspjeh i čak ga podigao za jedan nivo, pošto je ne samo prošao na ovo takmičenje kao jedan od najboljih šest, već je i osvojio prvo mjesto na matematičkoj olimpijadi Bosne i Hercegovine ispred svih ostalih učenika koji su, jel te, bili stariji od njega. Šta je za tebe matematika? Za mene je matematika jedan način razmišljanja o svijetu, jedan način doživljavanja svijeta. I to vrlo moćan i vrlo uspješan. Dakle, mi smo kao čovječanstvo, kao ljudski rod, kroz matematiku uspjeli nekako da opišemo sve što nas okružuje. I to na način koji je dao fantastične rezultate. Dakle, sve naše moderne tehnologije se na neki način zasnivaju na nekim matematičkim proračunima. Matematika je jedan način da se vježba mozak, dakle da se razvija i logičko i kreativno razmišljanje. Po meni možda i najbolji način da se to radi, prosto rješavanje složenih matematičkih problema zahtijeva izuzetno razvijeno logičko razmišljanje, izuzetnu kreativnost u nekim slučajevima. Koliko je truda potrebno? Pa svakako da je potrebno puno truda i svakako da teško je baviti se matematikom na ovom nivou ako se ako se u matematici ne vidi neka dublja ljepota. Prosto meni je puno lakše raditi matematičke zadatke i ulagati veliki broj sati u matematiku, zato što ja nekako kroz sve to vidim jednu veliku ljepotu i vidim to zaista mi ispunjava nekako rješavanje tih problema i otkrivanje nekih matematičkih istina. Potreban je zaista veliki trud, to su u ovom trenutku vjerovatno već uložene hiljade sati kroz zadnjih 2-3 godine u spremanje za matematička takmičenja. Na
Međunarodnoj matematičkoj olimpijadi učestvuje, ove godine je učestvovalo 112 zemalja širom svijeta. Svaka od tih zemalja imala priliku da pošalje do 6 najuspješnijih svojih takmičara srednjoškolskog ili mlađeg uzrasta. I ukupno je na olimpijadi učestvovalo 630 učenika. Dovoljno je reći bude 6 učenika iz Kine, 6 učenika iz Sjedinjenih Američkih Država, iz Rusije, iz Južne Koreje, iz Vijetnama, iz Japana i tako dalje. Pripreme se kod nas održavaju tokom cijele godine, pri čemu tokom ljetnog i zimskog raspusta imamo kampove, ljetne i zimske matematičke kampove, da bih kasnije tokom školske godine kroz sistem škole matematike koja se održava svakim vikendom, te koncepte dodatno uvježbavali i primjenjivali na takmičarskim zadacima. Također, pored svega toga, svi učenici koji su došli do nivoa olimpijade su radili i individualno na nekim zadacima sa prethodnih olimpijada kao i sa raznih drugih takmičenja. Tvoj rođeni brat također je olimpijac, također je gimnazijalac, ali u pitanju je fizika. Zaista imam puno toga da zahvalim svom bratu koji inače završio drugu godinu elektrotehničkog fakulteta u Beogradu sa jednim vrlo dobrim prosjekom, pa pošto ne znam jesam li mu do sad čestitao, zato da mu ovim putem čestitam. Andrej Krčmar, mimo matematike, da tako kažem, koja su još interesovanja? Ja imam jako puno interesovanja. Što se tiče nekih mjerljivih uspjeha, tu sam imao takmičenje iz fizike, gdje sam osvojio prošle godine, to jest u prvom razredu srednje škole, kao i u osmom razredu osnovne škole, prva mjesta na republičkim takmičenjima iz fizike. A u devetom razredu osnovne škole je drugo mjesto iza svog prijatelja Sergeja Petkovića. A također sam se takmičio iz informatike, gdje sam u devetom razredu također osvojio drugo mjesto na republičkom takmičenju. Svašta me interesuje, zaista, od muzike, književnosti, umjetnosti generalno, pa i istorije, geografije. Dakle, zaista imam mnogo raznih interesovanja. Bitno je da svako od nas pronađe nešto što ga ispunjava i nešto čime se može baviti na jednom visokom nivou, što može uložiti veliki broj sati, a da mu ne bude žao i da se osjeća ispunjeno zbog toga. I rekao bih da čovjek koji tako nešto nađe je zapravo uspio u životu. Thank you.